Opšta ocjena u najnovijem izvještaju Evropske komisije je da je Crna Gora napredovala u ispunjavanju kriterijuma za članstvo. Predstavljajući izvještaj, šef delegacije Evropske unije u Podgorici, Mitja Drobnić, istakao je da je osim političkih i ekonomskih kriterijuma, Brisel ocijenio i situaciju nakon održavanja protesta Demokratskog fronta. Evropska komisija ističe da traži, odnosno da očekuje da će se prekomjerna upotreba sile od bilo kojega, sa bilo koje strane, istražiti. Brisel političare poziva da dijalog nastave u parlamentu. Na pitanje da li će se EU i na koji način uključiti u razgovore, Drobnić kaže da u Skupštini ne mogu računati na njih. Pomoć međutim mogu očekivati kada je riječ o primjeni novog izbornog zakonodavstva na kojem Evropa insistira. Evropska komisija i sve institucije će i dalje pratiti primjenu izbornog zakonodavstva jer je to sastavni dio obaveze koja je preuzela Crna Gora. Međutim, dijalog između političkih subjekata, između političkih partija, on može da se odvija samo u okviru parlamenta. Brisel ne zaboravlja ni aferu Snimak. U izvještaju se navodi da, kada je u pitanju navodna zloupotreba državnog novca u partijske svrhe u aferi Snimak, pravosudni proces još nije završen i nije osigurana politička odgovornost. U oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala Crna Gora postigla je određeni nivo pripremljenosti, ali su zamjerke slične onima iz svih prethodnih izvještaja. Kao kritična primjedba, nedovoljan rezultat istraga onda optužbi i pravosnažnih presuda. Znači, to je primjedba koju se sećamo iz prošlogodišnjeg izveštaja. Progres u pregovorima zavisići od napretka u oblasti vladavine prava, a kako bi to bolje pratili, Evropska komisija ustanovila je 84 privremena mjerila. Jedno od njih je i da se do 1. januara uspostavi Agencija za borbu protiv korupcije. Ima tu obaveza vezane za ispunjavanje izbornih zakona, recimo za uspostavljanje administrativnog kapaciteta Državne izborne komisije koji ima važnu ulogu u primjeni zakonodavstva. Kada je riječ o slobodi medija, Brisel navodi da se smanjio broj napada na novinare i još jednom poziva da se stari slučajevi istraže. Izveštaj o napretku ističe kao kritično pomanjkanje profesionalnih i etničkih standarda i izostatak efikasne samoregulacije. Što se tiče ekonomskih kriterijuma, u izvještaju se navodi da je Crna Gora ostvarila dobar privredni rast uslijed stranih investicija, ali kako kažu, autoput predstavlja izazov da ne dođe do daljeg zaduživanja. Crna Gora se poziva da u sljedećem periodu intenzivnije radi na smanjivanju javnog duga. U ekonomskom dijelu izvještaja posebno je apostrofirano i loše stanje na tržištu rada sa i dalje visokom stopom nezaposlenosti od 18%.